po Wi-Fi mrežice Dom poznaje. Postoje domovi koji obožavaju filmske maratone, a postoje i oni gdje gaming jednostavno vlada. Neki koriste super brzi internet za lagano kuvanje, a drugi su fudbalski menadžeri. Neki su velikodušni, a neki glasni muzički talenti. Tu su i oni koji su prijatelji sa svima, a i oni presmiješni. Sve ove domove povezuje najbolji internet iz Telekoma. Sada i nova generacija uređaja sa nikad bržim Wi-Fi-em. I nova generacija popusta 50% na pretplatu 12 mjeseci za nove korisnike interneta i Ekstra TV-a. A uz paket Magenta 1 i smartphone za 1 euro. Svijet novih mogućnosti. Telekom.